ulici Aleksandra Medvedeva u narednih mesec dana biće zamenjena kompletna kanalizaciona i vodovodna mreža. Kako ističu nadležni, cilj je da se stvore uslovi za priključenje naučno-tehnološkog parka, ali i svih objekata koji se nalaze u blizini. Menja se kompletna vodovodna i kanalizaciona mreža, a nakon toga će početi rekonstrukcija ovog nerekonstruisanog dela ulica Aleksandra Medvedeva. Stvaramo uslove za priključak naučno-tehnološkog parka, stvaramo uslove i za novi kružni tok koji će se ovde nalaziti na bulevaru Nikole Tesle i naravno završetak značajnih objekata koje finansira država od elektronskog fakulteta, studentskog doma i novog naučno-tehnološkog parka. Tako da će ovo biti jedan poseban i značajan deo grada. Vodovodna mreža u dužini od 390 metara, prečnika 225 mm i kanalizaciona mreža prečnika 400 mm u dužini od 160 metara. Vrednost ukupnih radova je 6 miliona 200 hiljada dinara bez PDV-a. Očekujem da će svi radovi biti završeni za 30 dana. Radovi bi trebalo da budu završeni po planu, a za to vreme ova ulica biće zatvorena za saobraćaj.